još jednu nedelju u školi. I sad je vreme da se zavolite, zaboravite na probleme i otvorite potpuno novu video igricu. Obožavam miris nove igrice. Čekaj malo. Da li je to? O ne! Mamin skupoceni parfem! To može da znači samo jedno. Veče za izlazak, što bi moglo da znači još samo jedno. Lori je glavna večera, slušajte je samo... Ona se uvek naslađuje naređujući svima. U ovoj kući je zovemo kraljica. Ne! Nema muzike! Nema blatnjevih pita! Nema... Šansa? To je skroz suludo. Nema telefona! I nema video igrica! Voljno! Samo se šalim! Nema opuštanja u mom prisustvu! Kao što znate, mama i tata su me postavili da budem glavna. To znači da morate da radite šta ja kažem. Bez obzira da li ste visoki, niski, imate krzno i razumete samo reč sedi. Sada, ovo je raspored za večeras. Od 6 do 7 sedite na krevetu sa prekrštenim rukama. Od 7 do 7:30 je klopa. Od 7:30 do 8 je temeljno čišćenje nereda u hodniku. Od 8 gledate u zid dok ne zaspite. Da li je to svima jasno? Jasno, gospođice! Jasno, gospodine! Voljno!